U okviru obilježavanja Dana regionalne saradnje, Vijeće za regionalnu saradnju danas je u Sarajevu organizovalo konferenciju Kraj teške godine, kako će izgledati 2016. Bilo je teških momenata, socioekonomski napredak je jedva primjetan, međudržavni odnosi jako komplikovani, a ne smijemo zaboraviti ni imigrantsku krizu i terorističke incidente. Učesnici su se složili da je ovo bila jedna od težih godina u posljednjoj dekadi, ali zemlje u regionu će je ipak pamtiti po dobrim promjenama. Velika i dobra vest je da je Crna Gora pozvana u NATO. Drugo, Kosovo je potpisalo sporazum o pridruživanju i stabilizaciji, potpisan je Briselski dogovor 2. I ima dosta teškoća u primjeni i to je jedan od većih problema koji će se preneti u narednu godinu, ali ipak to je jedan rezultat ove godine. Treće, Srbija je konačno otvorila dva poglavlja i očekuje se holandsko predsjedavanje koje dolazi naredne godine, najavlja otvaranje još dva poglavlja. Svilanović smatra da su u pitanju sedmice kada će Bosna i Hercegovina predati aplikaciju za članstvo u Europskoj uniji, što je rezultat političkog dogovora koji je počeo prije godinu dana. Zemljama u regionu na evropskom putu dosta je pomogao civilni sektor. Što se tiče organizacija koje rade direktno na agendi pristupanja Evropskoj uniji, tu je postignut jedan vrlo dobar stepen saradnje sa vladama u regionu, jer vlade nemaju adekvatne kapacitete i čak i one koje već rade na tom poslu ozbiljno, kao što je Crna Gora, na primjer, ili Srbija, gde je administracija ipak u nekim delovima dobro organizovana. Jednostavno, civilno društvo je neophodno vladi zbog ljudskih kapaciteta koje ima, ekspertize koju posjeduje, kako bi se odgovarajući sektori pripremili za usvajanje evropskih standarda, zakona, institucionalnih rješenja. Najizazovnija godina je na kraju. 2016. dočekujemo s krizama, ali i s procesima u kojima se očekuje da krize budu prevaziđene. Vrijeme je za ekonomski rast koji godinama nismo vidjeli u većini zemalja regiona, a zato je ključan proces zapošljavanja, jer bez njega ne možemo govoriti o napretku.